Ništa još nije gotovo, ali sigurno je da će nas jučerašnji potez predsjedništva koštati i vremena i živaca. Taj budžet ne odaje realnu sliku i realne potrebe budžeta zajedničke institucije, on je predimenzioniran i koncipiran je tako da može da ugrozi budžete entiteta. Od dva predloga, jednog za uvećanje i drugog za umanjenje budžeta, preglasavanjem je prošao onaj prvi. Nego se razbacuju na taj način novcem, umjesto da smanjuju budžet, oni povećavaju budžet i to povećavaju ga za namjenu za koje bi najmanje trebalo da ga povećaju, za potrebe Ministarstva odbrane, za slanje u penziju momaka od 35 godina. I više od toga, predloženim budžetom predviđen je novac za zakon koji još čeka ocjenu ustavnosti. Pokrenuo sam spor kod Ustavnog suda oko toga da li je zakon u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. I danas mislim da nije. Kako je zakon o penzionisanju uopšte prošao i zašto su pojedini srpski predstavnici glasali za njega, davno je ispričana priča. Međutim, nije slučajno da je povećanje te stavke u budžetu tražio upravo Bakir Izetbegović, koji je kao poslanik svojevremeno i predložio zakon. Dakle, sad je morao pronaći obećanja koje je dao svojim biračima, mora ih ispuniti, ali nemamo mi obavezu da ispunjavamo njegove obećanje. Poslije svega jasno je da parlamentarna procedura neće proći glatko kao predsjednička. Ako tome dodamo i činjenicu da će svoj blagoslov morati dati i Vijeće naroda BiH, jasno je da će predloženi budžet teško biti usvojen.